Izgradnja vodovoda otpočela je u Doboju početkom prošlog vijeka, daleke 1912. godine, a kompletan posao bio je povjeren bečkom preduzetniku Georgu Rumpelu. Nakon cijelog jednog vijeka, tokom kojeg je vodovodna i kanalizaciona mreža dograđivana i osavremenjavana, Doboj danas raspolaže savremenim sistemom vodosnabdijevanja, izgrađenim po visinskim zonama. Trenutno je u funkciji oko 130 km vodovodne i 32 km kanalizacione mreže, dvije pumpne stanice, luke sa 19 bunara i rudanka sa 12 bunara. Dnevna proizvodnja vodovoda Doboj je u zimskom periodu oko 6000 kubnih metara, a u ljetnom oko 8000 kubnih metara. Novi kapaciteti vode neophodni gradu koji se intenzivno širi i pripremaju se kroz izvorište u Pridjelu, gdje će biti obezbijeđen dodatni broj bunara i povećana isporuka vode na dnevnom nivou. Proizvodnja i potrošnja vode obavlja se kroz internu službu koja kontroliše 10.000 ugrađenih vodomjera u gradu Doboju. Sirova voda se prepumpavanjem sa bunarskih polja šalje u stanicu za hlorisanje gdje se vrši dezinfekcija kako bi ona bila u potpunosti bakteriološki ispravna i najvišeg mogućeg kvaliteta. Pitka, zdrava i stalno dostupna voda jedan je od osnovnih uslova kvalitetnog života i dobrog zdravlja. Laboratorija vodovoda redovno prati kvalitet vode, dok direktan nadzor nad kvalitetom vode i to na svakih 7 dana vrši akreditovana ustanova Institut za javno zdravlje Republike Srpske. Svjesni raznih ekoloških poteškoća sa kojima se u današnjem vremenu susrećemo, trudimo se da zadržimo ispravnost i kvalitet onoga što nam priroda daruje. Naša misija je da sačuvamo blagodeti koje posjedujemo, a prirodne resurse učinimo dostupnim i kvalitetnim kako bi svaki naš sugrađanin uživao u njihovim čarima. Voda je naše prirodno blago i zato se odnosimo prema njoj sa mnogo više poštovanja. Čuvajući vodu i sprečavajući njeno zagađenje, čuvamo svoju budućnost. Cilj nam je da zajedno sačuvamo naše dobre resurse i da svima obezbijedimo dostupnost i kvalitet osnovnog prirodnog blaga. Jer naša voda je dobra voda. Dobojski vodovod. Dobar dan, gledate novo izdanje emisije 7 dana Doboja. Slijede priče koje su obilježile proteklu sedmicu. Zlatni septembar je međunarodni mjesec podizanja svijesti o djeci oboljeloj od raka, koji se obilježava nizom aktivnosti. Obilježavanju se priključio i Dobojski dom zdravlja, zajedno sa udruženjem roditelja djece oboljele od malignih bolesti Iskra iz Banja Luke. 5 godina imala je kćerka Zagija Josipović iz ozrenskog sela Strježevica kada joj je u Beogradu otkriven tumor na mozgu i kičmenoj moždini. Najgore je prošlo, ali i dalje traje njihova borba. Onda je operisana u Banja Luci, poslije toga ona niti može da hoda, ni da priča, ništa faktički, ništa, ni pljuvačku nije mogla gutati. Onda smo ponovo za Beograd ugrađivali PEG, pa na zračenje. I eto, uspjela je sve to prebroditi, teško je bilo, ali hvala Bogu kad vidim da je sad, mislim ima još problema sa kičmom, sa sluhom, idemo i dalje oko doktora, nadamo se da će to sve biti super. U Doboju je zvanično počela republička kampanja podizanja svijesti o raku kod djece i adolescenata Zlatni septembar. Tokom 9. mjeseca nastoji se različitim aktivnostima ukazati na probleme sa kojima se susreću djeca oboljela od malignih bolesti i njihove porodice, a zlatna traka simbol je ove kampanje. Naš cilj je ovdje da upoznamo građane Doboja i sve one ljude koji ovo gledaju o važnosti da se priča o raku u dječjoj dobi. To jeste jako teška tema, ali rak je izlječivo. U većini slučajeva, u mnogo slučajeva je izlječiv.
kada se na vrijeme otkrije. I što mlađe dijete bude kada, nažalost, dobije tu bolest, veće su šanse za izlečenje. Dobojski dom zdravlja treću godinu za redom podržava rad Iskre podjelom njihovih promotivnih materijala na otvorenom i u ambulantama službi pedijatrije. Kampanja podizanja svijesti o raku kod djece i adolescenata Zlatni septembar održana je u Dobojskom parku Narodnih heroja, gdje su dobojljama upravo dijelili promotivni materijal i brošure. Karcinom kod djece znato ređi kod odraslih, ipak znači imamo i djecu koja su oboljela od te teške bolesti. Moramo da budemo svjesni toga i da u svakom slučaju porodicama i djeci koja se suočavaju s tako teškom bolešću i dijagnozom i cijelim tim putem koji oni prolaze, da budemo podrška i da pokušamo da razumijemo i da prihvatimo neke njihove zahtjeve i da pokušamo da im pomognemo u svakom smislu riječ koliko je u našim mogućnostima kao zdravstveni radnici, ali i kao ljudi humanog srca. U Republici Srpskoj od malignih bolesti godišnje oboli oko 30 djece do 18 godina. Podaci su Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske, sa kojima raspolaže Udruženje roditelja djece oboljale od malignih bolesti Iskra iz Banja Luke. Ambasador Grčke u BiH Dimitrios Papandreou posjetio je grčki kutak u Doboju, gdje je organizovan prijem za 15 učenika iz ovog grada, Prijedora i Visokog, koji su dvije sedmice boravili u kampu Agios Andreas u Grčkoj. Troškove boravka i smještaja snosila je ambasada Grčke u BiH, prevoz Ministarstvo rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske. 15 dana provedenih u ljetnjem kampu u Grčkoj za 15 učenika iz Doboja, Prijedora i Visokog, veliko i nezaboravno iskustvo. Ispričali su nam šta je ono što im se najviše svidjelo u Grčkoj, ali i neke od anegdota i zanimljivosti sa putovanja. Kad smo bili na Akropolju, pošto je gore bilo dosta baš gužva i mi smo onda, to jest Vuk, Deo i ja, smo se malo izgubili, bili među tom gužvom, pa smo nas tražili, trebali smo sa Ukrajincima zajedno ići, pa smo malo se zagubili, bili, oni su bili ispred nas. Nikad nisam bio u Grčkoj i to mi se prije svega najviše svidjelo. Onda upoznao sam mnogo drugara, prvo iz Doboja i Stanara, a drugo iz Grčke i Ukrajine, Azerbejdžana. Bili su svakakve aktivnosti u kampu, od sportova do drame, crtanja, čak i pjevanja. A najviše mi se svidjelo kada smo imali priliku svi da predstavimo svoju zemlju i stvarno nauči se nešto o drugim kulturama, ali i dobijemo priliku da pokažemo njima kakva je naša kultura. Troškove boravka i smještaja na dvonedeljnom kampu u Grčkoj snosila je ambasada Grčke u BiH, a prevoz Ministarstvo rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske. To je bio jedan zajednički projekat, znači ambasada Grčke u Sarajevu zajedno sa Ministarstvom inostranih poslova Grčke u Atini. I pokušat ćemo da ovo pretvorimo u svojevrsnu tradiciju, da ovako nešto slično organizujemo svake godine za djecu iz grčkih kutaka u zemlji. Ovo je na neki način most koji se napravio između onih i ovih vremena. Ponovo smo krenuli da šaljemo djecu u Grčku, ovaj put u mirnodopskim nekim okolnostima, uz podršku ambasadora Grčke u Bosni i Hercegovini Dimitrijosa Papandreua i veliku podršku koju nam je pružilo Ministarstvo rada, boračke i invalidske zaštite na čelu sa ministrom Egićem. Ono što mogu da kažem je da su djeca puna utisaka i da je ovo stvarno nešto što će pamtiti čitav život i nešto što će otvoriti novo poglavlje u odnosima naša dva naroda. U pratnji djece bili su i profesori, a jedna od njih je profesorka engleskog jezika iz Prijedora Jelena Ivić, koja je sa nama podijelila svoje utiske sa boravka u Grčkoj. Sa takvom ekipom koleginica i takvom djecom ja bih išla i na kraj svijeta, vjerujte mi, i da ne ponavljam stalno od kad sam došla, govorim jednu jedinu rečenicu, bilo je kao u raju. Uz podršku ambasade Grčke u BiH u Doboju je osnovan prvi grčki kutak u Republici Srpskoj koji se nalazi u ekonomskoj školi. Nakon toga su osnivani i ostali kuci. Mi sad imamo 9 kutaka u cijeloj Bosni i Hercegovini, tako da zaista je veliko zadovoljstvo danas o tome i pričati. Od 31. jula do 14. augusta 15 učenika iz Doboja, Prijedora i Visokog uzrasta od 12 do 15 godina boravili su u ljetnjem kampu Agios Andreas u Grčkoj. Dobojska osnovna škola Vuk Stefanović Karadžić nastavlja da poboljšava uslove za đake koji imaju poteškoće u razvoju. Na postojeći objekat škole nadograđuje se dnevni centar za djecu sa poteškoćama u razvoju.
Ukupna vrijednost građevinskih radova iznosi 400.000 maraka, a sredstva će obezbediti Evropska unija i grad Doboj. Radovi na izgradnji centra za djecu sa poteškoćama u razvoju u sklopu osnovne škole Vuk Karadžić su počeli. Plan je da do kraja godine objekat koji se naslanja na zgradu postojeće škole bude završen. Prostiraće se na površini na od oko 250 metara kvadratnih. Završeni su pripremni radovi za izlivanje ploče kako bi se objekat dalje mogao graditi. Prije možda 15 dana radili i temelj, ubacili, evo sad završavam, pijem materijale, najbolje žabom. Narodne dana trebam doći u završetak. Površinski zeleni na završne zemlje još da ući i to kad završi građevinci i svi poslovi. Ukupno 17 učenika pohađa nastavu u Dobojskoj osnovnoj školi Vuk Karadžić u posebnim odjeljenjima. Izgradnjom centra izvođenje nastave po posebnom planu i programu bit će olakšeno za sve. Imamo neke određene igre, neke određene slagalce, ali ovdje ćemo naravno imati te neke komunikativne table koliko smo sporazumjeli se sa svima. Imat ćemo dodatnih nekih sala s kojim možemo raditi fizičku sposobnost te djece i naravno imat ćemo tu za pisanje, brisanje, slova, mnogo tih magnet tabli. Ovaj projekat implementira razvojni program Ujedinjenih nacija, a sredstva za izgradnju obezbedjeli su Evropska unija i grad Doboj. Ukupna vrijednost projekta je 400.000 maraka, od toga 10% finansira grad Doboj, a 90% Evropska unija. Što se tiče grad Doboje i učestvo još u samoj pripremi dokumentacije, pripremi zemljišta, sve što je trebalo da se plati, oni su to preuzeli na sebe, pa je to iz isto sredstava grada Doboja finansirano, tako da škola nije imala neki veliki troškova. Partnerstvo sa roditeljima je ovdje došlo baš do izražaja. Naši roditelji su se uključili aktivno. Dvije učionice opremljene najsavremenijim didaktičkim materijalom, senzorne sala i soba, kancelarija Udruženja roditelja djece sa poteškoćama u razvoju, čajna kuhinja. Ove prostorije obuhvatit će budući centar koji se gradi. Bukvalno imaju sve tu na jednom mjestu, u sam ovaj nastavni dio koji bi radili, da imaju malo i ovaj zabavni dio, jer smo mi u planu kasnije i da obezbijedimo produženi boravak za tu djecu, to jest da ta djeca imaju cjelodnevan boravak u tim prostorijama. Građevinski dio je planiran, znači do nove godine bi trebalo da bude završeno, pošto UNDP sve radi. Oni su i raspisivali tender i odabir izvođača. Mi faktički dobijamo ključ u ruke što se tiče tih građevinskih dijelova. Kad kaže građevinski dijelova, misli se na kompletno opremanje objekta i bojenje i podovi i sanitarni čvorovi, mi ćemo dobiti ključ u ruke i onda nama dalje ostaje da idemo da opremamo taj objekat onako kako smo projektom i planirali. Do početka sljedeće školske godine ovaj centar bi trebao početi sa radom i da u novim učionicama počne da se odvija nastava po posebnom planu i programu. Nakon građevinskog dijela slijedi unutrašnje opremanje, za što je prema projektu potrebno više od 80.000 maraka. Oko 19.000 ljudi u BiH korisnici su javnih kuhinja. U našoj zemlji postoji oko 60 javnih kuhinja, jedna od njih je i u Doboju. Narodna kuhinja u ovom gradu postoji skoro deceniju, a svakodnevno priprema obroke za oko 150 korisnika. Ispred kasarne u Dobojskom naselju Miljkovac, u kome je smještena narodna kuhinja, je prije 10 časova, kada počinje podjela obroka, njeni korisnici čekaju. Ukupno narodna kuhinja u Doboju broji 151 korisnika. Jedan od njih je Suljo Dedić. Uzima obroke za sina i sebe. Zbog niskih mjesečnih primanja, koja nisu dovoljna za život, primoran je da se hrani u narodnoj kuhinji. Imam primanja 270 maraka, znači dok podijelim za režije, za kredit, ne ostane ništa i tako da moram ovdje u kuhinju, šta ću, moram se snalaziti nekako. Kuhinja mi dođe dobro. Znači puno, staću. Slabo primanje, nema toga. Troja za ono četvrto nisu mi dali dobro socijalno. Sam za troje nas. Značajno živim sam. Sestra mi umrla, živim sam i pa tako. Mislim, da ne pravim ništa, da ne kupujem ostale neke traume kako je umrla i tako to.
da do 10 časova budu spremni obroci. Već 6 godina zaslužna je kuvarica Aleksandra Pavlović, koja je rekla da znaju svaki dan šta kuvaju, jer je meni sastavljen na sedmičnom nivou. Ponedjeljkom je grah sa kobasicom i kolač, utorkom ide pljeskavice u bešamel sosu ili grašak ili nešto od priloga, makarone, riža, znači nemam ovaj. Srijedom gulaš i makarone, četvrtkom su čufte u paradajz sosu sa isto prilogom ili krompir pira ili riža ili nešto, petkom je gulaš govedina sa rižom, subotom je krompir čorba i suvi obrok. Naravno, svaki dan dobiju hljeb i petkom je dodatno kolač. Narodnu kuhinju u Doboju su za vrijeme poplava 2014. godine osnovali Međunarodni forum solidarnosti Emaus grad Doboj, islamska zajednica iz ovog grada. Broj korisnika se godinama mijenjao. Kuhinja je u svojim početcima za vrijeme i nakon poplava imala i čak 1200 korisnika. Poslije se broj smanjio i otprilike broj korisnika javne kuhinje u Doboju je od 150 do 200. Sredstva za rad uglavnom prikupljaju kroz donacije. Što se tiče financijskih sredstava, zavisi se od broja korisnika. Znači, s obzirom da za jedan obrok treba obezbijediti minimalno 3 do 4 km kako bi jedan korisnik dnevno imao taj obrok, sve u zavisnosti kako se kreću taj broj korisnika. Ono što moramo iskazati je da, recimo, evo grad Doboj, s obzirom da imamo s njima potpisan sporazum o saradnji, pokrivaju režije, dali su ovaj prostor za korištenje, tako da tu nemamo taj neki trošak. Obroci se dijele od 10 do 12 časova, a oni koji zbog bolesti ne mogu da dođu, tim korisnicima javne kuhinje obroke odnose volonteri gradske organizacije Crvenog krsta. Kako su rekli iz ove organizacije, preko njih Vlada Republike Srpske izdvaja donacije za nabavku namirnica i neophodne opreme za potrebe narodne kuhinje u Doboju. Prošle godine su bile dva kontingente, ne bio u hrani, ne bio u novcu, znači kupljene opreme, šporet i ne znam, mikser za sve profesionalno išta za kuvanje, posuđe i tu. A ove godine su za namirnice, za nabavka, s tim da je bilo i brašta 4 tone koje je ostalo nepodijeljeno, pa smo preko Crvenog krsta i Resa uputili na javnu kuhinju. U BiH je mapirano 57 javnih kuhinja koje besplatne obroke spremaju za oko 19.000 korisnika. U velikom broju lokalnih zajednica ne postoje narodne kuhinje, iako postoji potreba za njima. Imamo 70 gradova i opština u Bosni i Hercegovini koji su, nažalost, ravnomjerno raspoređeni u svim regijama gdje ova vrsta usluge uopšte ne postoji. Tako da su građani iz tih 70 jedinica lokalne samouprave lišeni svog prava na pristup hrani ukoliko nisu u mogućnosti da sami obezbijede sebi topli obrok. Imamo, na primjer, u zapadnoj Bosni taj problem, u istočnoj, u regiji Sarajevsko-Romanijskoj, u RS-u, gdje takve institucije uopšte ne postoje. U objektu Kasana na Miljkovcu, gdje je smještena javna kuhinja u Doboju, održana je radionica Hrana za sve, regionalni dijalozi u ostvarivanju prava na topli obrok u BiH. Radionica ovog tipa, koju organizuje UNDP u narednom periodu, održat će se u još 5 lokalnih zajednica sa ciljem da se ukaže na problem pristupa hrani ugroženim kategorijama. Uveliko traju pripreme za zimu, u jeku je nabavka ogreva, koja je i najveća stavka u kućnom budžetu pripadnika treće dobi. I ove godine dobojski penzioneri su u velikom broju potražili sredstva iz kase uzajamne pomoći da bi mogli da obezbijede ogrev za predstojeću zimu. U ovom periodu, kada je u toku nabavka ogreva za zimu, u Dobojskom udruženju penzionera njeni članovi u sve većem broju posežu za sredstvima iz kase uzajamne pomoći. Nabavka dovoljnih količina ogreva iziskuje ogromna sredstva. Nemaju, kažu penzioneri, dovoljno sredstava da kupe sav potreban ogrev, zbog čega se odlučuju na sredstva iz kase uzajamne pomoći. Svakom domaćinstvu, a naročito pripadnicima treće dobi, nabavka ogreva za zimu najveća je stavka u kućnom budžetu. Udruženje iz Doboja koje okuplja penzionere se trudi na sve načine da izađu u susret svojim članovima. Za jednog penzionera sad obezbijed 5 metara drva ili 2 do 3 tone uglja, a obično ide to i više, znači zaista predstavlja jednu nepremostivu prepreku. Ono što je udruženje penzionera uradilo u proteklih svih ovih godina, tačnije od 2012. godine, mi smo obezbijedili preko ovlaštene firme da naši penzioneri mogu na odgođeno plaćanje u 8 rata obezbijediti sebi ugalj. Zatim, prije 12 godina formirali smo kasu uzajamne pomoći kao jedna od najboljih aktivnosti koje smo mogli u ovom udruženju uopšte i da uradimo.
imamo oko 1.500 članova kase i najveći broj članova kase upravo sad u ovom periodu, maltene od maja mjeseca pa na ovamo, najveći dio sredstava iz kase upravo i koristi za nabavku ogreva. Tako da evo moja poruka i moj poziv svim penzionerima koji se do sada nisu učlanili u kasu, da se učlane u kasu jer ova sredstva zaista sad dobro dođu, da se podigne pozajmica, da se na 10 rata na odgođeno plaćanje kupi ogrev, da se ode u banju, da se plate režijski troškovi itd. itd. Cijena uglja je 200 konvertibilnih maraka po toni, dok metar drveta košta upola manje. Postoje najave da bi cijene i uglja i ogrevnog drveta mogle da se povećaju, kažu iz udruženja. Zato je važno, smatraju penzioneri, da se ogrev nabavi na vrijeme. Nabavio sam nešto, ali još mi fali malo, imam svoju šumu. Tako da sjećamo. Skupo je to, posebno za ove kategorije, penzioneri, ljudi sa nižim primanjima. Jer u svojoj šum sad kad sjećaš ti moraš da platiš. Oko 50 penzionera mjesečno koristi sredstva iz kase uzajamne pomoći, kažu iz Udruženja penzionera grada Doboja. To kad pomnožite sa 12 mjeseci, znači negdje između 500 do 600 penzionera u nas svake godine koristi sredstva iz kase za razne namjene, ali najviše koriste upravo za nabavku ogreva. Na području Doboja ima oko 10.000 penzionera, a od tog broja blizu 8.000 članovi su udruženja. U organizaciji kulturno-umjetničkog društva Osjećani iz Osjećana u ovom trebavskom selu održano je veče folklora. Pored domaćina, publici se predstavilo još 6 kulturno-umjetničkih društava. Kut Glogovac iz Jagodine, Kut Dobo iz Doboja, Miloš Kupres iz Kožuha, Kut Vučijak iz Podnovlja, Kut Vranjak iz Vrnjaka i Kut Cerovica iz Cerovice. Generalni pokrovitelj ove kulturne manifestacije bio je grad Doboj. Nakon obnavljanja rada 2012. godine, Kud Osjećani je pokrenulo svojevrsnu revijalnu smotru folklora koja se održava u vrijeme praznika Velike Gospojine. Uz tradicionalnu igru, pjesmu i muziku sve prisutne zabavljali su domaćini večeri folklora, članovi Kuda Osjećani, ali i gosti. Pa treniram oko 6 godina i odabrao sam zato što jednostavno kada zavoliš folklor, ti zavoliš i narodnu tradiciju, tradiciju srpskog naroda, uživiš se u tome, u muzici i u svemu, jednostavno trudiš se da očuvaš srpsku tradiciju. Gledao sam moji drugari i onda sam tako krenuo da igram. Koliko dugo već treniraš? 5,5 godina. Koliko dugo treniraš folklor? 2 mjeseca. I kako ti se čini? Da, dobro je. Zašto si baš izabrala folklor? Pa zato što mi je folklor dobar i volim igrati. A koliko imaš godina? 7. Otac mi je bio koreograf pa sam odlučila ja da upadnem. A nego ja sam se upisala kad on prestao. Htjela sam. Ne znam. Da nastaviš tu tradiciju. Da. Publika je uživala u nastupu kako domaćina, tako i gostiju, a posebno pobratimljenu Kuda Glogovac iz Glogovca, opština Jagodina u Srbiji, kojima ovo nije prvi put da igraju u Osjećanima. Prva posjeta posle korone, posle 3 godine. Jer smo pre korone dolazili u većem broju po 40-45 nas. Sada smo posle 3 godine pauze zbog korone nastavili to druženje u broju 22 deteta je došlo. Znači, za iduću godinu planiramo da se taj broj poveća. Evo, recite nam kako je došlo do pobratimljenja između Osjećana i naših? Na inicijativu naših koreografa, znači koreografa iz Kuda Osjećani i Kuda Glogovac, oni su to spojili, mi predsjednici
rukovodeći organi smo to prihvatili i traje. Kulturno-umjetničko društvo Osjećani okuplja djecu i omladinu svih uzrasta. U društvu se njeguje folklorna tradicija te čuvaju od zaborava izvorne igre i pjesme. Ponovo se vraća stari običaj u sela. Mi nastavljamo našu tradiciju prikazivanja svih tih običaja, igara i pjesama kroz veče folklora u Osjećanima koje se tradicionalno već obježava niz godina i koje je u povodom velikog hrišćanskog praznika Velike Gospojine. Generalni pokrovitelj ove kulturne manifestacije bio je grad Doboj. Veče folklora otvorio je zamjenik gradonačelnika Doboja Slavko Kovačević. Prebava obiluje zaista prelijepim kulturnim, sportskim i drugim manifestacijama. Evo večeras ovdje u Osjećanima veče folklora, gdje je generalni pokrovitelj naravno grad Doboje, odnosno gradonačelnik grada Doboja, gospodin Boris Jerinić. Svi oni koji budu večeras ovdje imat će priliku i bit će vjerovatno zadovoljni, ne vjerovatno nego sasvim sigurno s onim što će nam, s čim će se predstaviti ova kulturno-umjetnička društva. U dvočasovnom programu prisutni su uživali u igri pjesmi svih učesnika ovogodišnje smotre folklora u Osjećanima. Publika je posebno uživala u izvedbi pjesme Junaci sa Košara Kristine i Milice Milić, koje su članice Kuda Glogovac. Pod pokroviteljstvom gradonačelnika Doboja Borisa Jerinića održan je drugi po redu noćni turnir u malom fudbalu Kladari 2023. Nastupilo je 14 ekipa. Drugi po redu turnir u malom fudbalu u Kladarima protekao je u feri sportskom nadmetanju 14 ekipa. Igralo se dvije noći, a po prvi put organizatori su sadržaj ove sportske priredbe uvrstili kotličijadu. U kulturno-zabavnom programu predstavilo se kulturno-umjetničko društvo Krnjin Grabovica. Uz lijepu organizaciju, uz fino društvo, sve se može. Ove godine, kao i prethodne, gradonačelnik grada Doba Boris Jernić je podržao ovaj turnir. Tu smo mi još malo prikupili par prijatelja, to jest sponzora turnira, da pomognu ostale stvari što se tiče kotličijade. Tako da, eto, zahvalio bi se ovom prilikom gospodinu Borisu Jerniću i gospodinu Obrenu Petroviću što su podržali ovu akciju. Vidimo da ima i kulturno-umjetničko društvo, znači malo ste i obogatili same sadržaje kada je turnir u pitanju, tri dana treba pokupiti. Jeste. Na početku turnira obratit će nam se KUD Krnjin sa svojom igrom, a po završetku te igre ima memorijalna utakmica koja će održati između FK Jedinstvo i veterana 5. odred. Turnir je u ime generalnog pokrovitelja gradonačelnika Doboja Borisa Jerinića svečano otvorio njegov zamjenik Slavko Kovačević, koji je pohvalio organizatora, ali i najavio nastavak pomoći organizaciji ovakvih priredbi koje okupljaju mlade. Zadovoljstvo je uvijek biti ovdje na Krnjinu, pogotovo mi smo komšije tu, braća. Evo, ovo je memorijalni turnir pod pokroviteljstvom gradonačelnika grada Doboja i svakako da ćemo s organizatorom nastaviti ovu tradiciju i grad Doboj svakako će podržavati, naravno, ne samo ovu sportsku manifestaciju, nego i sve druge kulturne i ostale, ne samo na Krnjinu, nego na području čitavog grada Doboja. Prvo mjesto na turniru osvojio je Demos Velika Bukovica, koji je u finalu bio bolji od ekipe SNSD Kladari rezultatom 4-0. Treće mjesto zauzela je Socijalistička partija Doboja, četvrto noćni klub Podrum. Za najboljeg igrača proglašen je član pobjedničke ekipe Dragoslav Vučić, dok je nagradu za najboljeg golmana osvojio čuvar mreže poraženog finaliste Dajan Vidović. Zdravo, jel može kafa i čaša obične vode? Jer naša voda je dobra voda. Dobojski vodovod.
Toliko za ovo sedmično izdanje emisije 7 dana Doboja. Hvala vam na ukazanom povjerenju, a mi novo druženje zakazujemo za 7 dana kada vam donosimo neke nove priče iz našeg grada. Doviđenja!